الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحل نقطة من لساني يفقه قولي ثم ما بعد. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ako od vas bude bolestan ili na putu, neka isti broj dana naposti. Zadnje o čemu smo govorili u vezi s ovim ajetom jeste da smo spomenuli mišljenje islamskih učenjaka koji kažu da se post na putu ne može u osnovi uspostaviti. Znači, da čovjek nikako na putu ne može postiti, a ako posti ramazanski post na putu, da je pored toga dužan šta da? Da naposti. I to je spoljašnje zaključivanje ili spoljašnje značenje ajeta što nije prihvatila većina islamskih učenjaka. Znači, nije prihvatila većina pravnika to što je spoljašnje spomenuto u ajetu, nego kažu ovdje ima jedno dodatno značenje, a to je فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَأَفْطَرَ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Ko od vas bude bolestan i bude na putu, pa ne bude postio, neka napusti. Znači, ima ovaj moment, pa ne bude postio. Kažu, to nije spomenuto, zato što je to, razumije se samo po sebi. Ko od vas bude na putu, ili ko bude bolestan na putu, pa prekine post, ne bude postio, da ne kaže mrsio. Jer taj izraz mrsio, on se često koristi, iako on ne odgovara našem tom jezičkom, odnosno islamskom, znači izražavanju, u smislu da mi, jel tako, ne pravimo, nema nikakav post u kome se izbjegava nešto što je mrsno i slično tome. Pa većina islamskih učenjaka kažu, ako bi bolesnik postio taman s poteškoćom, ili ako bi bio putnik pa postio, da je njegov post šta? Ispravan. Da je njegov post ispravan. Naravno, uz ovo razumijevanje, oni koriste i hadise, što je nezaobilazno. Da se Kur'an ne može razumijeti nego posvetom sunneta poslanika, sallallahu sallam. I isključiti sunnet iz razumijevanja Kur'ana je katastrofalna greška. I nema veće greške od ote. I ovako često možete vidjeti, čovjek obrađiva jednu temu, tematiku određenu obrađuje, i prvo šta uradi, on pohvali Kur'an, Allahova riječ, mutevater, prenešeno, muslimani složni, da je to tačno. Do tog momenta nije sporno. Šta nakon toga? I obrađuje tematiku jednu, na 20 stranica ne spomene ni jednog jedinog hadisa. Pod izgovorom da je Kur'an prenešen kao mu. I sve što ne može proći njegovo shvatanje i njegovo razumijevanje, on kaže to se odbaciva. Taman da ga je zabilježio Buharija na 20 mjesta u svome sahihu, to mene ne zanima. Jedan od njih je napisao članak, kaže, čovjek ulazi u džennet svojim dijelima, a ne Allahom milošću. Dobro, šta ti je dokaz? Pa šta mi je dokaz? Uzvišen je Allah u Kur'anu, brojnim ajetima spominje to. O tilke al džennetu lati uristu muha bima kontum tamelu. To je džennet koga ste dobili zbog onoga što ste radili. Pa kažu, uzvišen je Allah spominje da je džennet, da su ljudi služi džennet šta svojim dijelima. U alikullin darađatu mima amilu. I svakome od njih pripada deređa s od onome što su radili.
Hel tuđzeune illa bima kuntum ta'melun. Hoćete li biti nagrađeni? Hel tuđzeune illa ma kuntum ta'melun. Hoćete biti nagrađeni ili shodno onome što ste radili? I tako brojni ajeti u tom smislu. Dobro, a šta ćemo sa hadisima koji govore? Odbacimo hadise, iako bilo kod Buhari i kod Muslima. I kaže, mi smo ehlul Kur'an. Ti si ehlul Hewa. Ti slediš svoj straž i bio. To tako niko nije prišao u Kur'anu, tako i na takav način tumačio. I onda to dokazuje, nakon toga nigdje ne spominje ni riječ sunneta, kamoli hadis. I kao da je to došao sunnet, sunnetom udaraš na Kur'an, sa Kur'anom udaraš na sunnet, kao da su to dvije različite, ne znam, ideologije ili dva različita izvora, i onda to ima nekakva oprečnost. To ako din dušmani uspio izgraditi to razumijevanje kod vjernika, da tako olahko odbacio sunnet i da razdvoje Kur'an i sunnet, da kažu držite se Kur'ana, Kur'an to je Allahova riječ, je li tako, koja je objavljena. Oni ne trebaju ništa više, to je dovoljno. Dobro. Ovi učenjaci kazali smo da koriste šta? Šta smo rekli? Sunnet. Tako. Svojima završili smo. Sunnet koriste u dokazivanju da čovjek koji prekine post u Ramazanu, ne posti, da je dužan da naposti taj dan. Kažu, ima hadis Enesa ibn Malika, radijallahu ta'ala anhu, u kome kaže, bili smo na putu s poslanikom, sallallahu alaihi sallam, u Ramazanu, pa nisu korili postači nepostače, niti nepostači postače. A bilo to je sve u prisutvu koga? Poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I došlo je u drugom hadisu, koga bilježi Muslim od Ebu Sa'id al-Hudrija, da je rekao, bili smo s poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, u jednoj vojnoj, 16. dan Ramazana, jer to su tada izišli. Kaže, pa je među nama bilo postača i bilo je nepostača. Ovi nisu korili ove, a ovi nisu korili ove. Ovi nisu prigovarali ovima, a ovi nisu prigovarali ovima. Pogledajte ashaba i tog zrelog shvatanja i razumijevanja vjere. Izišli na put, jedni poste, drugi ne poste. Jedan ide, znači, hoće da se onesvijesti od vrelinije sunca, da padne s deve, drugi pored njega ide datule i pije zemzem. Ako ima u zemzem oporez. Što mislite da smo mi izišli negdje na put i podijeli se dvije grupe? Ti bi rekao, oni anamo. Oni drugi tamo. Da tako, nemoj među njih. A kod ashaba je to bilo jasno. Ko želi da posti, može postiti. Ko želi da uzme za olakšicu, ima pravo da uzme za olakšicu. I završena priča. I u toj mjeri je razilaženje između prvih generacija i potonjih generacija. Gdje su ljudi došli u potonjim generacijama, napravili od razilaženja, možda ne bih pogriješio, kaže možda, kad bi rekao vjere različite. Od razilaženja fikski naprave drugi millet. Pa razišli se naši imami, naši velikani se razišli. Šta je problem? Raziđu se ljudi. Ništa. Je li dozvoljeno muslimanu iz jednog mezheba da oženi ženu iz drugog mezheba? Kažu, pa ne bi moglo. Pa bi moglo, u tom mezhebu se raspravlja, bi li moglo ili ne bi moglo. Bili, pa kažu, bi moglo bi. Dobro, kako moglo? Pa kaže, analogno, kitabiki. Kako ti je dozvoljeno da oženiš kitabiku, bilo bi dozvoljeno da oženiš i... Nije to. To nema veze sa praksom, ni ashaba, ni tabina, ni to uzvišeni Allah traži u svojih robova. To je pretjerivanje u svakom pogledu.
sa nasmjenom ashabima poslanika Zosa. Ovdje po pitanju ovoga imamo pitanje je, znači, kada je riječ o postu na putu, pitanje je tu boljeg i prečeg. A nije pitanje ispravnog i neispravnog. Boljeg i prečeg. Šta je za putnika bolje? Da posti ili da ne posti? To je predmet razilaženja među učenjacima. Većina učenjaka Hanefije i Malikije i Šafije i skupina ashaba, to mišljenje, kažu da je putniku bolje da posti. I to je mišljenje preferirao Ibn Hadžar, rahimahullahu ta'ala. Odabrali su da je bolje putniku da posti. Naravno, ako post, no šta? Nešto ti, ako je post čovjeka oslabi, da se mora zbijeti po hladovima, da ne može pričati kako treba, da ne može, ali ne može ni ibadetiti kako treba, kad dolazi namasko vrijeme, njemu mrak pade na oči, treba ustati, treba sabljiti, treba klanjati. Naravno, da definitivno da takvom ne treba da posti. Ali čovjek koji može podnijeti naši putevi, danas putujemo, ne znam, u prevoznim sredstvima koja su klimatizirana ili zimi putujemo i slično tome, nije put nešto pretjerano ni dalek. Tu je razilaženje boljeg i prečeg. Pa većina učenjaka kažu da je bolje šta? Postiti ako čovjek može podnijeti post. Dok jedna skupina učenjaka, to je poznato u mezhebu imama Ahmeda i imama Uzaije, i kod nekih malikija kažu bolje je čovjeku da prekine post. Bolje je čovjeku da prekine post. Uzmeći za olakšicu poslanika Solosa, koju je dao. Imamo skupinu hadisa koji ukazuju da je dozvoljeno postiti na putu. I dok je dozvoljeno, dok dokažemo da je dozvoljeno postiti na putu, izišli smo iz tog osnovnog razilaženja, iako je ovo razilaženje nije nešto posebno jako, a to je da post na putu nije šta? Validan. Iz tog smo izišli. Bilježi Buhari u svome sahihu od Ajše radijallahu ta'ala anha da je Hamza ibn Amr al-Ansari radijallahu anhu rekao poslaniku, kaže, Allahov poslaniče, hoću li postiti na putu? A često je postio, on je bio od ashaba postača. Kaže, posti ako želiš, a nemoj posti ako ne želiš. Jednostavno. Znači, vraća se tebi kao šerijatskom obavezniku da odlučiš je li tebi lakše posti ili ti... Ima neko posle Ramazana kad treba da naposti, on to rasteže, pa hoće, pa neće, pa ne osti slast posta u koju osti u Ramazanu. Naravno, Ramazan je nešto posebno. Post u Ramazanu, mimo Ramazana nije isto. Međutim, čovjek zna da neće to šta? Kao sunneti. Klanjaš sunnete kod kuće, to je bolje. Međutim, znaš, kad dođeš kući, dok si sa vrata ušao, je li tako? Djeca te okupiraju, je li tako? Hanuma sa svojim zahtjevima. Ili znaš da ćeš odmah sa vrata za računar sjesti tamo, je li tako, na Facebook da se oglasiš. I da će taj sunnet ili, i ako bude, bit će negdje u zadnjem vremenu, bit će nešto na brzinu, bit će, neće to biti. Klanjaj ga onda u džami živi. Jer nije cilj samo suneta da bude mjesto. Preče od toga i da bude šta? Rezultat, da čovjek bude psihički prisutan. Tako po pitanju posta. Čovjek zna da neće to napostiti kako treba, ili da će ovaj... njegov post taj biti nepotpun, onda mu je bolje da posti, znači, iako bio na putu. I došlo do toga predaje od Hamze ibn Amra kod Muslima u Sahihu, da je rekao, Allahu poslaniče, kaže, ja se osjećam snažnim, hoću li postiti na putu? Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, to je olakšica od Allaha. Kaže, ako je uzmiješ, lijepo si postupio, a ako postiš, nema smetnje. Pa odluči, znači čovjek odluči šta će, je li tako, i kako će postupiti na putu. I bilježe Buhari i Muslim od Ebu Darda radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ili da je rekao, izišli smo s poslanikom sallallahu alejhi ve selleme na jedan put, kaže, u danu kada je bila velika vrućina. Tako da je jedan od nas stavljao ruku na glavu od vrućine. Kaže, i među nama nije bilo postača, niko osim poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, i Abdullah ibn Ravaha. Zamislite, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, posti, a oni šta?
oni ne poste. I niko nikoga nije korio, nije poslanik zalo rekao, je li tako? Zbog čega ne postite, sl. Tome. I došao od Isu ibn Abbasa, kod muslima u Sahihu, da je rekao, kaže, nemoj koriti onoga ko posti, ni onoga ko ne posti na putu, misli se, jel? Kaže, jer je poslanik, sl. Tome, kaže, postio na putu i prekidao je na putu. Činio jedno i drugo. Od njega se prenosi, sl. Tome, jedno i drugo. Pa su to ashabi shvatili, razumijeli, znači da je samo je pitanje šta boljeg i preče ga u protivnom da čovjek posti na putu, osti se jakim, snažim, nije mu put nikakav poteškoća, ne vidi ovaj u tome nikakvog napora, nema u tome smetnje ni zapreke bi izni lahi teala na osnovu ovih dokaza i ovih hadisa koji u isto vrijeme šta? Tefsire spomenuti aje. Tefsire ga na neki način, jer dok se dozvoljava post, dozvoliti post poslanika i nakon toga ti to napaštaš. To je, znači, neprihvatljivo. Tako da su ovi hadisi na neki način pojasnili da onaj ko posti, da je njegov post šta? Jer ne bi poslanik sad prešutao nešto što je šta? Neispravno. I posti, ali to je neispravno. Ali posti. To je nemoguće. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Onima koji ga s teškoćom podnose, otkup je da jednog siromaha nahrane, a ako drage volje, ako drage volje da više, to je za njega bolje, a bolje vam je da postite, neka znate. Islamski učenjaci razilaze u vezi s ovim ajetom. Je li on, je li njegov propis aktuelan ili je dokinut? Kaže imam Buharija priča da je rekao Ibn Umair da je pričao o njemu El-Ameš, Suleiman ibn Mehran, od Amra ibn Mure, od Ibn Bilejre, od ashaba poslanika, sa osrem, da su govorili kada je objavljen post mjeseca ili propisan post mjeseca Ramazana, kaže to je ashabima taj propis kao propis činio se, znači, solidan. On ima pri sebi vid poteškoće. Pa je bilo dozvoljeno da čovjek posti ili ne posti. Potom je to dokinuto riječima poente sumu hajru nekom, a da postite, to je vama bolje. Pa je, znači, čovjek u prvo vrijeme islama shodno ovom tefsiru mogao da bira između posta i čega? I skupnine. Šta god da uradi, od to dvoje, on je ispunio svoju obavezu. On je ispunio svoju obavezu. Kaže Ibn Abbas, objavljen je u drugom rivajetu, kaže, objavljen je ovaj ajet, kaže, povodom starca i starice. Koji su podnosili post, kaže, potom je dokinut femen šehide minkomu šarafelesom. Ako bude prisutan u ovom mjesecu, mjestu boravka, neka ga isposti. Kaže, potom je ostala olakšica za one koji ne mogu. Koji ne mogu, znači, da poste ovaj mjesec. Kaže Al-Farra da se ovdje misli, a oni koji ga podnose, وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيكُونَهُ, ima ovdje ha, to je zamjenica, na šta se ta zamjenica vraća? Na mjesec? Ili se vraća na iskupninu? Oni koji je, ili iskuplina u arapskom muškog roda, koji podnose fida, koji podnose iskupninu. Koji podnose iskupninu. Pa je tu razilaženje po pitanju tumačenja ovoga ajeta. A Ebu Davud je zabilježio se vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ibn Abasa da je rekao da se ovaj ajet odnosi na ženu, trudnicu ili dojilju. A u drugom se rivajetu kaže
bila je to olakšica za starca i staricu koji su teško podnosili post da za svaki dan nahrane po siromaha i za ženu trudnicu i dojilju ako se poboje za svoju djecu da prekinu post i da nahrane. I došlo je kod imama Darekutnija od Ibnu Abbasa da je rekao, o to je olakšica bila za starca da prekine post i da nahrani za svaki dan po siromaha i da nije dužan da napašta. I kaže Darekutni da ova predaja je vjerodostojna. I od njega isto došlo kod Darekutnija da je rekao nije dokinut ovaj ajet, to je starac i starica koji ne mogu postiti pa nahrane za svaki dan po siromaha i kaže Darekutni da je ova predaja vjerodostojna. I prenosi se kod Darekutnija da je on rekao svojoj supruzi koja je bila trudna ili dojilja, jedno od dvoje, ti si od onih koji ga, kaže, teško podnose, pa kaže, nemaš, ti se iskupi, imaš iskupninu, a nemaš napaštanja, nećeš napaštati. I kaže Darekutnija da je ova predaja vjerodostojna. I došlo u drugoj predaji da je rekao svojoj supruzi koja je bila dojilja. U prvoj se predaji kaže da je dojilja ili šta? Trudnica. Ovdje se spominje dojilja. Kaže ti si od onih koje će samo nahraniti, a neće napaštati. I ovaj predaj je vjerodostojan. Znači, ove predaje koje su došle kod imama Darekutnija, od Ibn Abasa, one zlata vrijede. One su došle da pojasni ashab značenje, znači ajeta. A tefsir ashaba je među, odnosno nakon sunneta, najbolji tefsir koji se prenosi od ashaba. Pa bi shodno ovome rivajetu, znači, odnosno tefsiru, to bilo vezano za starca i za staricu, koji, šta? Teško podnose post, pa bi se tako iskupili, a ne bi napaštali, i za ženu trudnicu i dojilju. Dok kaže Hasan al-Basri, Ata i Neha i Zuhri, hanefijski učenjaci, drugi pravnici kažu žena koja je trudnica ili dojilja, ona će prekinuti post i napostiće, a neće se iskupljivati. Ona ima propis bolesnika. Ima propis čega? Bolesnika. Bolesnik prekine post, ne posti u Ramazanu i samo nakon toga šta? Naposti. I to je stave Ebu Ubejde i Ebu Seura. Dokaže imam Malik da je trudnica, ako prekine post, da će samo napostiti. A za dojilju kaže napostit će i iskupit će se. Nahranit će svaki dan po siromahu. Dok kaže imam Šafija i Ahmed, kažu prekine post i napostit će i iskupit će se za svaki dan nahrani po siromahu. I slažu se učenjaci da je starac i starica koji prekinu post, da mogu prekinuti post, koji teško podnose, mogu prekinuti post. Ali se razilaze šta nakon toga? Kakav je propis nakon toga? Pa kažu Rebija i Malik nemaju nikakve obaveze, ništa. On nije mogućnost da napusti i onako i ne mora se čak ni iskupiti i to je to. Dok kaže, ima Malik, kaže ako bi nahranili, bilo bi bolje i preče. Bilo bi mi draže. Dok od većine učenjaka moraju se iskupiti. Ko? Ko se mora iskupiti? Starac i starica. Koji teško podnose post, moraju se iskupiti. To je ispravni mišljenje. Se moraju iskupiti. Da svaki dan nahrane po siromahu. Ima ovo mišljenje što smo spomenuli da žena koja je trudnica ili dojilja pa prekine post. To se pitanje često povlači i postavlja. Da li će napaštati ili dovoljno da se iskupi? To je razilaženje među učenjacima. Ako bi napostila, ona je, inša Allah, htjela izvršila svoju obavezu.
Međutim, ako se ona samo iskupi, kaže neću da napašta, hoće da se, neće da napašta, hoće da se iskupi. Je li to dovoljno? To je razilaženje među učenjacima. Prenosi se od Ibnu Abasa i od Ibnu Omara s vjerodostojnim lancem prenosilaca kod Darekutnija. Kako kaže imam Darekutni, taj hadijski ekspert, ocenjujete i preda ispravnim, da su govorili da žena trudnica ili dojlja da je dovoljno samo da se iskupi, ne mora napaštati. I to se mišljenje prenosi, spominje ga Ibnu Džerira Taberi u svome tefsiru, spominje ga od Ibnu Musaiba i od Saida Ibnu Džubeira i spominje ga od Katade Ibnu Deame Sedusija i spominje ga od Elkasima Ibnu Muhammeda i spominje ga od Esudija i odabro ga od imama veliki Ishak Ibnu Rahavoj. Kaže, kada je u pitanju trudnica i dojlja, kaže, ja u tome slijedim dvojicu ashaba Ibn Abbas i Ibn Omar. Tako da je ovo mišljenje dvojice ashaba, ne zna se da je ashaba neko kazao suprotno, jasno da je spomenuto. Može biti kao mišljenje da se prenosi, ali s lancima prenosilaca ne znam da je spomenuto suprotno ovome. Ja sam čuo od jednog šeha da je rekao na hutbi, to je bilo nekada možda prije nekih 15 godina, da je rekao da je to mišljenje Džabira. Da je mišljenje. I ja sam ga dočekao posle hutbe da ga pitam gdje se spominje mišljenje Džabira. Kaže, zabilježio je to Bejheki u svome sunenu Džabira. Ja sam dugo tražio i vrtio po sunenu Bejheka i nisam to uspio naći. Ako je to potvrđeno od Džabira, još jednog ashaba, bio bi hajde bereket, još jedan ashab. Ali je potvrđeno od Ibnu Omara, Ibnu Abasa, definitivno. A mi znamo da su Ibnu Abbas i Ibnu Omar živjeli dugo. Da su relativno kasno umrijeli. Pričali, fetve izdavali. I da niko se nije od ashaba šta? Našao da kaže suprotno tome? Međutim, pitanje je opet fikske prirode. Gdje se ulema razišla? I gdje svako ima svoje argumente i dokaze? Međutim, nema sumnje da su riječi Ibn Omara i Ibn Abasa ovdje jake. Ne mora biti da je to nužno jače mišljenje, ali duša čovjeka teži onome što su kazali ashabi. A da se ashabi razišli, to bilo drugo. Da postoji, znači, vidno razilaženje među ashabima, prenešeno vjerodostojnim putima, da se razišli, to je nešto drugo. Međutim, u ovom samo slučaju ovako, nema sumnje da je ovo mišljenje, da je ovo mišljenje jako. Dobro, isto tako islamski učinjaci razilaze kada je u pitanju iskupnina. S koliko se čovjek hrane iskupljuje? Budući treba da nahrani siroma. Pa kaže, ima Malik jednom pregršti, a mjerodavna je tu pregršt poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za svaki dan za koji je prekinuo post. I to kaže imam Šafija tako. Dok imam Ebu Hanife kaže za svaki dan s jednim saom. Sae su četiri pregršti. A datula ili sa dvije pregršti pšenice. A od Ibn Abasa se prenosi da je rekao sa dvije pregršti brašna. Tako bilo još da rekutni od njega. I prenosi da rekutni od Ebu Horire da je rekao, imam Bejhek isto to bilježi u svome sunenu, da je rekao koga dočeka starost ili ko dočeka starost i ne bude mogao postiti, neka se iskupi za svaki dan a s jednom pregršti pšenice. I prenosi se danas Ebu Malika da je razbolio se, da nije mogao postiti Ramazan, pa je napravio veliku posudu hrane i pozvao 30 siromaha i nahranio ih. Nahranio svakog siromaha jedan obrok. Tako. To je vjerojatno više od onoga što treba uraditi. Jer kada bi nekome dao samo dvije pregršti pšenice, nije to isto kao šta? Obrok, je li tako? Pa bi to bilo, znači, mimo onoga što je propisano. فَمَنْ تَتَوَا خَيْرًا فَهُوَ خَيْرُ اللَّهُ. A onaj ko dragovoljno kakvo dobro djelo uradi, to mu je bolje.
ili ako drage bolje uradi više, da više, to mu je bolje. Pa kažu učenjaci, ko da više od jedne pregršti. Ko da više od jedne pregršti. A neki kažu ko nahrani umjesto jednog dva siromaha. Uglavnom, znači, doda na ono što je propisano. To je došlo od Ibn Abbasa sa vjerodostojnim lancem, kad kaže vam dare kutni. O ente sumu hajrun lekom, a da postite, to vam je bolje. Bolje vam je od čega? Od toga da prekinete post i da platite iskupninu. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Šehru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Šehru Ramadan. Šehru Ramadan. Kažu učenjaci da prvi ko je postio Ramazan da je bio Nuh a.s. To kažu istoričari. Nema o tome ništa vjerodostojno koliko znam od poslanika s.a.s. To je historijski izvodi navode, a historijski izvori su onako. Ti podaci koji se uzmaju iz historija moraju biti, znači oko njih treba biti oprezan. Našto je historija koja na kojoj se mogu izgraditi određeni propisi, da ne kažem ubjeđenja. Fitna ashaba. U historiji imate razno raznih predaja koje se mogu samo pomnožiti s nulom na kvadrat. Nikakve vrijednosti nema. Nemoguće da se među ashabima tako nešto dešavalo, niti da su ashabi tako postupali. A to im je pripisano. Pa se te predaje odbacuju, našto tim prije što njihovi lanci prenosilaca nisu vjerodostojni, ashabi nisu bili meleki, međutim, neispravno je pripisivati ashabima poslanika, sa ono što ne bi uradio neko od običnih muslimana. Tako i ovdje ova tvrdnja može biti kao tvrdnja, međutim, ako bi željeli da da to zaista potvrdimo, da to bude znači bezrezervno ispravno, moramo za to imati znači vjerodostojno predanje. Kaže Mujahid da je svaki ummet imao Ramazan. Da je svaki ummet imao šta? Ramazan, da mu je bio propisan, znači post Ramazan. To je Mujahid. Jesi spomnio neko da upredaju ranije? Spomnio na svojom 116. predavanju. Ovo je 119. Ali je pauza, jel da, uradila svoje. Pauzirali smo. Spominjala sam od Mujahida da je uzvišen Allah propisao svakom ummetu Ramazan. Da je to Mujahid rekao. Međutim, i to su riječi Mujahida. Može biti da su prenešene iz Odehlul Kitaba, da su došle. Može biti, znači, i za to bi trebao, i za to bi trebao dokaz. A riječ šehr, šehr, mjesec, je uzeta od riječi išhar, što znači nešto objelodaniti, razglasiti nešto, obznaniti. To je išharun nikah, obznanjivanje bračne veze. Da to bude. Nazvan je tim imenom zato što mjesec nikome nije sakriven ko želi da zna kada je mjesec. Ja ćeš znati tako što ćeš vidjeti mlađak, ja ćeš upotpuniti aktualni mjesec 30 dana, znači ne možeš kazati, jara, gdje smo sada i šta smo. A ljudi su nekad znali, znači i po pitanju mjeseca, po pitanju sunca, položaja sunca, bolje nego što mi znamo na sat sad. Jer nekad se zaboni čovjek, je li tako, ljetno vrijeme, nije ljetno vrijeme. Evo sad će ga opet ugasiti, je li tako? Kažu, ništa više od toga. Eksperimentišu na ljudima 15. godina, je li tako, i onda kažu. Da je to neispravno. Uglavnom, znali su kad pogledaju sunce koliko mu je vakta ostalo.
noć, mjesec, zora, sve su to znali. Znači, znao je tačno koliko je žima spava do ezana. Oni su ljudi nekad živjeli, tako živi ko behut, ništa ne zna što se dešava. Sunce pomjera se, vidi on vruće, zna da je vruće ili nije vruće. Drugo ništa ne zna. Nisu ljudi tako živjeli, bolno. Znali su, znači, tačno uvakat kada trebaju, znači, i ezaniti, kada trebaju, znači, ovaj, početi sa ibadetima i slično tome. Dobro. A Ramadan je uzeto je od riječi Ramada Saim, kada se čovjeku upali se sav čovjek od vrućine unutra, gori od vrućine. Ljudi su tako postili, jer je Ramazan, znači, ovaj, u tom vremenu, znači, kada je, samo kada ga mi tako prebacimo na naše računanje, Gregorijanska, onda se to pomjera, ali tako ide, prelazi polako. U protivnom je deveti mjesec poredio, tako koji je vruć, jako vruć. I tim, zbog toga je dobio taj naziv. Ar-Ramda je velika žega ili vrućina. I zato se kaže u hadisu Salatul awabine hine termedul fisal, da je namaz ewabina, onih pokorni Allahovi robova, koji mu se stalno vraćaju, pokajnika, povratnika, kako hoćete nazovite i, je, kaže poslanik, kada zemlja počne pržiti papđad ili papke devčadi. Papci od one deve koje su starije, ili tako, one su već imaju to izgrađeno, jake papke i to trpe, ali mladunčad to nemaju. I kada ne mogu hodati, samo dotakne, vruće, i onda deva u tom vaktu sjedne. Tako može. Kaže poslanik, to je, kaže, namaz Allahovi robova. To je vrijeme prije podne namaza. Jedan možda sahatak, jel tu negdje prije podne namaza je to vrijeme. Jer tad ljudi uglavnom spavaju. To je vrijeme kajlule. Kajlula je spavanje sredinom dana, prije ili poslije podne, iako bi ovaj prije podne možda bilo za nijansu jače. Ali nama ne smeta i spajanje, je li tako? Da se spoji nije problem. Kada god da čovjek spava tom vaktu, ali nazvano tim imenom, i Ar-Ramda je isto je ovaj, kad se ovaj kamenje, kad se ugrije, kada je vruće kamenje. Tako se zove. Femen šehide minkomu šehre felesom. Ako od vas bude postio mjesec. Šehru Ramadan, kaže šehru Ramadan u genitivnoj vezi, a vamo kaže femen šehide minkomu šehre. Ako bude u tom mjesecu. Ponavlja riječ mjesec zbog njegove veličine. Zbog veličine ovoga mjeseca. Jer je to poglavar mjeseci. Pa ga je uzvišen Allah uzvišen dva puta ponovio. Dobro. Je li dozvoljeno kazati Ramadan, a da ne kažeš šehru Ramadan? Samo kažeš Ramazan. Došao nam je Ramazan. Nisi rekao došao nam je mjesec Ramazan. Ne kažeš došao je Ramazan. Navodi se u nekim predanjima da rečeno nemojte govoriti Ramazan, nego recite onako kako je Allah rekao šehru Ramadan. I neki učenjaci kažu, poput Mudžahida, da je, kaže, do mene je dopralo da je Ramadan, da je to Allahovo ime. Pa treba onda reći šta? Šehru Ramadan. A ne treba kazati samo šta? Ramadan. Međutim, da je Ramadan Allahovo ime, to je krajnje sporno. Za Allahova imena moraju biti vjerodostojni dokazi. Imamo 99 lijepih imena Allahovih, koja znamo, 81 ime u Kur'anu, ostalo u sunnetu spomenuto.
Međutim, nema nikakvog dokaza da je Ramadan Allahovo ime. Tako da je ta tvrdnja krajnje problematična. Nema to u vidu dostojnom, znači dokazu. A ispravno je da je dozvoljeno kazati Ramadan ili Ramazan bez mi mjesto bad, kažemo z, je li tako kod nas? Ramadan, Ramazan. Kaza. Šta je kaza namaz? Ste čuli za kaza namaz? Odgođeni namaz. Fino. E, kada? Kada? Naklanjavanje. Pa, bad, zamijeli smo sa z, kaza. Da kažemo, kada, kada namaz. Znači, Ramazan ili Ramadan. Dobro. Znači, dozvoljeno je kaže šta? Ramazan, bez da kažemo mjesec Ramazan. Ima kod muslima predanje da je poslanik, sa osam rekao, od Ebu Hurajre, iza džaje Ramadanu futihat Ebu Abul Dženne, i do kraja hadisa. Kaže, kad dođe Ramazan, otvaraju se džennetska vrata. Pa je rekao, kad dođe šta? Ramazan. I spominje ovdje autor hadis kod koga bilježim na Hibanu, Some Sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada bude Ramazan, otvaraju se vrata milosti. Pa je spomenuo ovdje poslanik šta? Ramazan. Ova dva hadisa jasno ukazuju to činjenje. Ima i drugi hadis. Ima hadis, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la tuqaddimu Ramadana bi yawmin bi saumi jomin vala jomin. Nemojte, kaže, požurivati sa Ramazanom da postite dan prije njega dva dana. U smislu, jeli, ne znam da li je ili nije, pa postim dan sumnje i tako dalje. I to bileže Buhari i Muslim od Ebu Hurajre. I došlo je da je poslanik upitao ashabe, znate li šta je iman? Kažu Allah i njegov poslanik, najbolje znaju. Kaže, iman je, pa je spomenuo dva šehadeta i spomenuo je namaz i zekijat i kaže, o saumu Ramadan, i da postite Ramazan. A nije rekao o saumu šehri Ramadan. I to bilježe Buhari od Ibn Abbas. I došlo je kod Buhari i kod Muslima, od Ebu Hurajre da je poslanik sva rekao, kaže, men kame Ramadane imanen vahtisaben, gufir lehum atakadame mi zembe. Kaže, ko bude klanjao u Ramazanu noći i namaz, očekujući od Allaha nagradu, i vjerujući čvrsto u Allaha, bit ćemo oprošteni grijesi koje pretvore. Men kame Ramadan, ko ustane, ko bude klanjao noći u Ramazan, i rekao, men kame šehra Ramadan. Tako da je ispravno kazati Ramazan bez, ali to islamski učenjaci raspravljaju u fakihi, i mi smo o tome pitanju, koliko se sjećam, opširno govorili u petom dijelu Umdetul Ahkama, kada smo govorili o propisima posta, na početku smo negdje spominjali to pitanje, zabrane koje je došlo u tom pogledu nisu ispravne. Hadisi u tom pogledu nisu znači ispravni, pa je dozvoljeno kazati Ramazan bez... A od ashaba predaje o tome da ne govorimo. Kod Buharije, kod muslima, sabirača sunena, da su govorili, došao, bilo je to u Ramazanu, to je bilo u Ramazanu, desilo se u Ramazanu, izišlo se s poslanikom u Ramazanu. Nisu govorili su u šehr Ramadan, nego kređama ne bilo se Ramadan. Od toga preplavljene su, znači, hadijske zbirke tim izjavama od ashaba na takav način, tako da je ispravno kazati Ramazan samo bez da mora biti u genitivnoj vezi. Došlo je u hadisu kod Nesaije koji je vjerodostojno Ebu Hurajre da je poslanik, ali sam rekao, kaže, došao mi je mjesec Ramazan. Mjesec u kome je Allah uzvišeni propisao post, u njemu se otvaraju nebeske kapije, zatvaraju se džehennemske i šeitani bivaju nepokornici, u šeitana bivaju povezani. I kaže, u tom mjesecu ima noć koja je bolja od 1000 noći, kome bude uskraćena, uskraćeno mu je veliko dobro. I rekao je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, jednoj ženi, kako došlo od Isi ibn Abbasa, koga bliže Nesaja sa vjerodostojnim lancem, jedno ensariki kaže, kada bude Ramazan, evo ovdje se kaže, i da kana Ramadan,
kad bude Ramazan, kaže fa'temiri fejne umretan fihi ta'dilu hađetan. Evo hađetan. Kaže, kad bude Ramazan, obavi umru, kaže, umra u Ramazanu vrijedi kao hađ. Vrijedi kao hađ shodno nagradi, a ne shodno skidanju obaveze hađa. I bliži Nesaja u svome sunenu od Abdurrahmana ibn Aufa da je poslanik slavno rekao, kaže, Allah vam je propisao post Ramazana, a ja sam vam, kaže, uspostavio noći namaz u Ramazanu. To je znači sunnet. Noći namaz, post je Allah propisao, a ja sam, kaže, kao pohvalnu stvar uspostavio namaz noćni u Ramazanu. Kaže, ko bude postio i klanjao noći namaz u Ramazanu, vjerujući u Allaha i nadajući se nagradi od njega, bit će mu oprošteni grijesi i bit će kao od majke rođen. I ovaj hadis je daif. Nije ispravo. Hadis nije ispravo. A odlike Ramazana su brojne. Odlike Ramazana su brojne. Znači, hadis koji je izošao tome, koji govore, su brojni i to je poznato, nećemo zaustaviti posebno kod tih hadisa, imate u drugom tomu vodiča, tamo na početku posta, ovaj, spomenuto možda 25 ili 26 odlika, koliko se sjećam, potkrepljeni dokazima, pa možete to vidjeti ako vam bude kada ovaj pri ruci knjiga ili budete imali slobodnog vremena. Dobro. Kada se ne može ustanoviti kraj mjeseca Ramazana, a to biva viđenjem mlađaka u ševalu, je li tako? U početku ševalu. Onda će se upotpuniti aktuelni mjesec 30 dana. Tako da čovjek ulazi u ibadet s ubjeđenjem i izlazi iz ibadeta s ubjeđenjem. Jer nema ibadeta onako. Ala bereke, ako bude za svaki slučaj. Zato je zabranjeno postiti dan prije čega? Dan sumnje je zabranjeno postiti. Jer postiš Ramazan, a nisi ubijeđen da je šta? Da je nastupio Ramazan. Ne može to. Ne možeš postiti dok ne budeš, ili klanjati saba dok ne budeš ubijeđen da je nastupila zora. Bilo da su ubijeđeni preko sahata, da znaš tačno, znači nastupao toliko i toliko sati provjereno i ti vidiš putem sahata, ili da čuješ mujezina, ili, znači mora biti nekakvo ubijeđenje da je nastupio saba. Tako je ovdje. Znači mora, pa je uzvišen Allah kada je propisao post mjesec Ramazana, imamo sunnet koga je uzvišen Allah objavio poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da nam pojasni općenitost Kur'ana. وَنْزَلْنَا إِلَيْكَ ذِكْرَ لِتُبَيِّنَ لِنَاسِمَ نُزِلَ إِلَيْهِمْ. I mi smo ti objavili opomenu da pojasniš ljudima ono što im se objavljuje. Pa je sunnet pojasnio šta? Kur'an. I ne može čovjek osjetiti slast i ljepotu dini islama, niti imana na kraju krajeva, osim da prihvati islam iz ova dva izvora kao osnovna izvora. Došlo je u hadisu, koga bilježe veliki hadijski autoriteti, da je poslanik rekao, kaže, sumu li ru'ijetihi, u eftiru li ru'ijeti, fe in gumme alejkum, fe ekminu l'idde. Ali fe ekminu l'aded. Postite kada ga vidite i prekinite post kada ga vidite. A ako bude oblačno, vi upotpunite broj dana. A od ovoj spredaj kaže, upotpunite 30 dana. Pa ovaj hadis pojašnjava potpunim broj dana. Kakav broj dana? Potpunim i taj jedan dan u potpunim mjesto 29, jer mjesec može biti ja 29, ja 39, ja 30 dana. 29 ili 30 dana. Nema prestupnih, nema drugih, može biti jedno ili drugo. Imamo neke učenjake, poput Mutarifa ibn Šihira, da su kazali, i to je odobro Ibn Kutejbe,
od jezičkih ovih stručnjaka da su kazali može se to i kosmičkim proračunima. Znači proračun, da se proračunima može odjeti šta nastup mjeseca. I da proračun sam biva na mjesto čega? Na mjesto viđenja. To je, autor kaže u svome tefsiru, i to spominju drugi učenjaci, kažu, međutim, konsensus učenjaka je da to ne može. Ako je konsensus učenjaci složili na nečemu, onda je priča završena. Ništa, stvarni konsensus učenjaka ništa ne može oboriti. Jer to je nemoguće da učenjaci slože na neistini, na nečemu što je pogrešno. To je nemoguće. Međutim, ne radi se ovdje o konsensusu. Jeste apsolutna većina da, međutim, Ebul Abbas ibn Surejđ i Teqijudine Subki i Kadi Ebu Tayyib od savremenih učenjaka Ahmed Šakir i Mustafa Zarka smatraju da se može i na tim proračunima odrediti, znači nastup mjeseca. Tako da nastup mjeseca je osnova da se gleda da bude okom. I tako tu nema razilaženja. Jesmo vidjeli ili nismo vidjeli. A ljudi koji poznaju mlađake i oblike mlađaka i tako da neće se razilaziti da je neko, može neko u jednom, ali dvojica da stoji na jednom mjestu, jedan vidi, a drugi ne vidi, kaže, eno ga, kaže, ja se ovome pričinjava, ja ovaj treba jaču dioptriju, nešto nije u redu, je li tako? Dvojica koje stoje i vide jedan i drugi, znači nemoguće je da jedan vidi, drugi ne vidi. Osim što učenjaci spominju jedno pitanje, tu kažu, problem je kad govore da li se od jednog može prihvatiti, doćemo do toga šehadet jednog čovjeka za da vidio mlađak. Kažu, problem je, kažu, kad idu oblaci. Oblac ide, kaže, i oblaci se malo, otvori se malo, je li tako? I on vidi, evo ga vamo, ovi dok se okrenu, pa gdje je? Oblaci zatvorili, ništa se više ne vidi. To je izuzetak nekad, je li tako? Međutim, dvojica kad tu ne razilaze se oko toga. Ali kad pođemo, je li tako, ovaj, nekakvim drugim mjerilima dokazivate, onda se ljudi raziđu na razumne načine, pa ponekad bude i po dva dana, je li tako, razlike ovaj u početku ili kraju ibadeta. Tako da je, ne treba proračune isključiti iz ovoga kompletnog procesa praćenja mlađaka. Naročito u slučaju kada proračuni negiraju viđenje mlađaka. Proračun kaže s tog mjesta je nemoguće da se mlađak vidi u to vrijeme. I slože se na tome. Znači, ovaj, institucije koje su povjedljive, stručne, kažu nemoguće je da se vidi mlađak s tog mjesta u to vrijeme, to je nemoguće. I pojavi se Mujo, znamo svi, Hadžija Mujo da je čovjek bogobojazan, kaže ja vidio. I dođe još jedan sa njim, kaže ja sam vidio. Kažemo, Allah spoživi jednog i drugog, možete na kahvu otići na naš račun, ali mi ne možemo prihvatiti vaš šehadet. Jer vi govorite nešto što je nemoguće. Možete kazati, pa dobro, ali ljudi su vidjeli. A povjedljivi. Dobro. Hajmo samo okrenuti pitanje. Pa ćemo se riješiti dileme. Došao tebi čovjek, sad ušao Mujo i Muhammed ušli. I evo kaže, mi sjedimo vamo na terasi, pijemo kahvu, a sunce udarilo u oči, ne možeš gledati u njega. Kažeš mi, ako sam završili, ima sat vremena. Ti sunce vidio, a sjedio ovdje. Hoćeš mu povjerovati? Hoćeš ili nećeš? Molim? Molim da si mako imate lijepo mišljenje muslimanima. Fino je to. Pa čovjek ti kaže, zašlo sunce prije sat i po, ti znaš da je zašlo akšam namaz i on tebi kaže, sunce mi udara u oči, ja ne mogu gledati u sunce. Hoćeš mu povjerovati? Ili ti dođe u tri sahata, kaže, evo, kaže, sunce zašlo, hajmo klanjati akšam. Hoćeš ti učiti kamet, lezan? Rećeš, samo klanjaj, ako si ubijeđen, ja znam kad je vrijeme akšama.
Nećeš uopće provjeravati nikako. Zašto? Zato što su to fiksna pravila koja je uzvišenja Allah postavio šta u kosmosu. I ne mijenjuje se to tek tako. A, došla dvojica i 24. u mjesecu vidjeli mlađak. I kako je stoč. Nijedan teleskop ne može, ti možeš vidjeti mlađak, možeš vidjeti da se smanjuje mjesec. Nisi vidio mlađak. Pa uzeti proračune, i zato Ibn Usajmin je rekao, kada bi čovjek došao i rekao da je vidio u tom baktu, kada kažu proračuni, govorimo, obraćao institucijama koje su, jel tako, stručne, nije to, jel tako, tamo ima neko nešto malo na internetu prati i on sebe okvalifikuje, jel tako, za samoproglašeni stručnjak. Nego mora biti, znači, od institucije dođe da se ne može vidjeti u tom baktu, nemoguće je vidjeti, kaže, ako dođe čovjek, odbijemo njegovu šehadu, nećemo ga prijaviti. I to je ispravno. I tako da spojiti gledanje i spojiti ta naučna otkrića, to je bereket, hajr. Jer uzvišen Allah od nas hoće da se bavimo i naukom, pa bi na takav način mogli, znači, spojiti dva za razliku od onoga vremena kada učinjaci kažu postoji mogućnost viđenja. Jel u redu? Jer dosta puta kažu postoji mogućnost da se može vidjeti samo, ne znam, iz Australije u to vrijeme. Da, to ako kažu, to je onda drugo pitanje. Tad već postoji mogućnost, tada je otvoreno. Među kažu, nemoguće je. I kad kažeš, tome mi vidjeli, čovjek da se krije smijao. Znate li šta pričate? Pa spojiti, znači, dva hajra. To bi bilo najbolje i najlakše bi tako muslimani došli. Vidite danas kako su muslimani pocijepani po pitanju tog. Doćemo do narednom predanju, doćemo do telefonoma Talija. Znači, pojave mlađaka, pojavi se jedna oblast vidjela, druga nije vidjela mlađak. Da li obavezuju jedni i drugi, da su obavezuju na post ili samo oni koji su ga vidjeli. Međutim, mi smo danas kao umet pocijepani po svim osnovama. Pa gdje god se možemo ujediniti, gdje god možemo naći da udovoljimo din islamu i propisima i da se na tome ujedinimo, to je farz da ne može biti veći naš kao muslimana. Znači, ne da se ujedinimo, pa tamo bilo na batilu. Što jedan kaže izjavu, da Bog da je ni rekao da nije o njoj ne razmišljao nikada, a možda nije ne razmišljao što je kazao. Kaže, jedinstvo na širku je bolje nego razjedinjenost na tevhidu. To vam je fetva onako insana kad se probudi ujutru pa ne zna šta priča, nije spavao sahatak jedan ili... Jedinstvo, znači da budemo... Jazan bilahi teala, da budu tamo oni neko mušrici kao srce jednog čovjeka, to je bolje, nego da budemo vjernici, ali se rasparčamo. To vam je značenje toga. Znači, bolje u džehennem, pa bilo kako. Molim Allah azza wa jalla da ujedini muslimane, da ujedini njihova srca. Da nas sačuva iskušenja koje nam mogu podati na njegovom putu. Allahu ta'ala namo salli Allahu ala nabiyyina Muhammed. وعلى آله وصحبه أجمعين. الله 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 الله